ne da je teško, nego je zaista lično iz mog ugla nemoguće izdvojiti bilo koji događaj koji bi se na neki način izdvojio u odnosu na druge događaje kojima se ne samo Centar za kulturu, nego i druge institucije udruženja građana kojima su se bavili u toku 2014. godine. Možda valje izdvojiti nešto jači i pojačan rad na nekom likovnom aspektu Centra za kulturu i umetnost, znači povećani broj izložbi u toku 2014. i mogu da kažem slobodno reprezentativnih izložbi. Zatim tu se postoji i dobra pozorišna produkcija. Ove godine, tačnije prošle godine, nažalost nismo imali festival, morali smo to da odložimo za februar iz tehničkih razloga. Festival prvoizvedenih predstava koji će eto igrom slučaja biti u 2015. održan dva puta, jednom u februaru, jednom u onom redovnom terminu u novembru. Nadam se da će i ovog puta marketinški iskočiti iz granica opštine Alefinac i jednostavno privući pažnju ljubitelja pozorišta i kulturu uopšte u nekom većem obliku. Imali smo čak i kontakte iz inostranstva, mi smo i pobednika 2013. godine imali iz Mađarske, tako da eto sad vidim interesovanje nekih ljudi sveta pozorišta iz susjednih zemalja, pre svega oni koji su na istom govornom području, da ne samo posete festival, nego eto i da učestvuju, što je jako interesantno. Centar za kulturu i umetnost u januaru ima nekoliko filmskih projekcija, onoga što je trenutno najpopularnije, to su 3D filmovi, tačnije 15. januara nam dolaze dva filma, jedan za decu, jedan za odrasle. Početkom februara, dakle baš